Inspektor Krsmanović je pogledao rokovnik i našao više zanimljivih stvari. Uglavnom smo sve eliminisali i razjasnili. Jedno nismo. Ti bi dosta mlađi od nje. Najmanje 10 godina. Sportista. Neko je spominjao čovjeka sa biciklom. Mladi vitez. To je on. Znamo gdje je. On sigurno živi negdje ovdje. Molim te, brate, gdje može da bude? Samo da znam da je živ. Nisam ti ja brat. Ti si žandar, a ja robija.